Namaz je osnova dini islama i njegov temelj. To je jedini ibadet koji je propisan na nebesima, dok je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bio na mirađu, što potvrđuje njegovu bitnost u islamu. Namaz je najpotpuniji ibadet i najveličanstveniji zikr, spominjanje uzvišenog Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu kaže: ja sam u istinu Allah, drugog Boga osim mene nema. Zato se samo meni klanjaj i molitvu obavljaj, da bih ti uvijek na umu bio. Sura Taha, 14. ajet. Onaj ko se smatra muslimanom, Allahu odanim robom, dužan je obavljati namaz kao najveći čin pokoravanja gospodaru svjetova. Svaki će vjernik pred Allahom dželešanuhu odgovarati za obavezne farz namaze, kojih je 5 u toku jednog dana i noći. Onaj ko svoje farz namaze obavlja redovno u toku svog života, može se nadati da će uspješno položiti svoj račun na sudnjem danu i ući u džennet. Farzovima se čovjek spašava vatre i oni su uzrok ulaska u džennet. Međutim, postoje i oni koji, pored želje za ulaskom u džennet, nastoje postići i što veće stepene u njemu. Takvi stepeni postižu se dobrovoljnim ibadetima, odnosno nafilama. Allah dželešanuhu kaže: najdraže čime mi se moj rob približava jeste ono čime sam ga zadužio, a zatim mi se on približava na filama sve dok ga ne zavolim. Kada ga zavolim, onda ja budem sluh njegov kojim sluša, vid njegov kojim gleda, njegove ruke kojima radi i njegove noge kojima putuje. Ako šta zatraži, to mu dam, a ako zatraži moju zaštitu, ja ga zaštitim. Hadis prenosi Buhari. Nafile su dobrovoljni namazi koji imaju svoje utemeljenje u sunnetu i kojima se vjernici nastoje približiti Allahove dželnašanuhu milosti, i nafile su uzrok Allahove dželnašanuhu ljubavi prema čovjeku. Posebna nafila, karakteristična za mjesec Ramazan, mjesec u kome se djela višestruko nagrađuju, jeste teravih namaz. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan o najboljem namazu nakon farz namaza, odgovorio je da je to namaz u dubokoj noći. Noćni namaz u mjesecu Ramazanu jeste teravih namaz. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem preporučio nam je klanjanje ovog namaza u mjesecu Ramazanu. Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: uzvišeni Allah vam je propisao post u Ramazanu, a sunnet vam je od mene da klanjate noćni teravih namaz. Pa ko posti Ramazan i provede njegove noći u ibadetu i u namazu, vjerujući i nadajući se nagradi od Allaha dželešanuhu, bit će mu oprošteni raniji grijesi. Teravih namaz je pritvrđeni sunnet koji nam je prenesen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba. To je namaz koji je propisano klanjati u mjesecu Ramazanu nakon jacije namaza i traje sve do pojave zore. Teravih namaz je sunnet, klanja se samo uz Ramazan i to u džematu. Može se klanjati i samostalno, ali je bolje klanjati za imamom. Vjerovjesnik alejhi selam je rekao: ko klanja sa imamom sve dok imam ne završi,
upisuje mu se kao da je klanjao cijelu noć. Brojne su blagodati teravih namaza. Teravija je sebe za opraštanje grijeha, jer je poslanik alejhi selam rekao: ko provede ramazanske noći u ibadetu, vjerujući u Allaha i očekujući nagradu od njega, bit će mu oprošteni grijesi koje je počinio. To je namaz koji se klanja u mjesecu Ramazanu, a u Ramazanu se djela višestruko nagrađuju. Teravih namaz obavlja se u džematu, a znamo da je svaki namaz u džematu vredniji 25 puta od namaza koji se klanja zasebno. Teravih namaz je prilika koja se pruža samo jednom godišnje, a nikad nismo sigurni u kakvom stanju i hoćemo li dočekati sljedeći Ramazan i priliku da ga ponovo obavimo. Onaj ko klanja uz Ramazan sve teravije, na kraju Ramazana imat će oko 600 rekijata. Ako ovome dodamo činjenicu da su ovi rekijati obavljeni u džematu gdje se vrednuju 25 puta više, pa svemu tome dodamo da su obavljeni uz Ramazan kada se djela višestruko nagrađuju, onda ni sami ne možemo prebrojati neizmjerne blagodati ovog namaza. A vjerniku će Allah uzvišeni broj fazova nadopunjavati na filama ako ih usfali. Pa su onda fadileti ovog namaza utoliko još i veći. Dragi vjernici, razmislimo o blagodatima koje nam je uzvišeni Allah Đelešanuhu darovao u mjesecu Ramazanu, koje su višestruke. Razmislimo o njima posebno zato što živimo u doba kada su materijalne vrijednosti stavljene u prvi plan i gdje ljudi nastoje da nabave stvari po akcijskim cijenama i na sniženjima gdje mogu dobiti i robu gratis da bi zadovoljili potrebe svoga tijela. Insan je sastavljen od tijela i duše. Kao što tijelo treba hranu, i duša je treba. Nahranimo naše duše ibadetom i zikrom, a posebno u mjesecu Ramazanu, kada dobijamo višestruke gratis nagrade za naša djela. Iskoristimo prilike i bonuse koje nam gospodar svjetova daruje. Izlaganje ću završiti stihovima Nedžada Ibrišinovića koji kaže: šta bih bez namaza? Šta bih bez Ramazana? Kako bih se u svojoj ljudskoj pometnji znao zahvaliti Allahu na njegovim neizmjernim blagodatima i njegovoj neizmjernoj milosti? Kojim išaretom da nemam namaza? Kojim riječima da nemam Kur'ana? U kojim se to dvorima muslimanska duša može tako ozariti? U kakvim i čijim to blistavim palatama muslimanska duša može progledati jasnim, bistrim pogledom? Samo u dvorima i palatama Ramazana, samo u sarajima Ramazana. A gdje su ti saraji? U muslimanskoj duši postača. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.